والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Bilježi Ebu Davud u svome sunenu. Ili ćemo ovako da kažemo. Odmah nakon toga imamo Tirmidhi ispod bilježi sljedeći rivajet koji dolazi preko Ala al-Asadi. Ala al-Asadi bilježi preko ovoga Seleme ibn Kuhejla, zatim čitav rivajet gdje kaže da je Allahov poslanik kad bi rekao vele dali, rekao bi glasno opet amin. Isti prenosioci. Bilježi Ebu Davud preko Ali ibn Saliha. Ali ibn Salih prenosi ovaj rivajet opet od Seleme ibn Kuhejla. Opet Seleme, sve ide preko Seleme ibn Kuhejla. A Seleme ibn Kuhejla je od ovoga Hudžra i tako dalje, a on od Vajl ibn Hudžra. Pa je. Da bi Allah poslanik sa osallam kad bi izgovorio vole dali, rekao bi opet šta? Amin na glas. Ovo je znači sada imamo šta? 3 lanca prenosilaca od Seleme ibn Kuhejla da bi Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem izgovarao amin glasno. A došao nam je jedan od preko Šu'beta da bi od Seleme ibn Kuhejla da bi Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem izgovarao amin u sebi. Kako trojica od istoga učitelja prenosi da bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem izgovarao glasno, a jedan se izdvojio i kaže, izgovarao bi kaže to u sebi. Dobro. Hajmo sad ovo riješiti. Kaže su u hadijskoj nauci, ako nam dođu 2 seneda, suprotna, tražimo i istražujemo, vjerodostojno obadva, vjerodostojno, ne možemo ih pomiriti, Gledamo sada, kaže, koji je lanac jači. Koji je lanac prenosilaca, šta, jači. Lanac koji je kod Tirmidije jači, zašto? Zato što Selim ibn Kuhejla naprijed ide sa ko? Sufjan el-Thevri. Sufjan el-Thevri je, braćo moja draga, emirul mu'minin fil hadith, najjači, što bi rekli mi, onaj prenosio, što bi rekli mi uopšte. Doći kod Taberanije, da bi rekao u sebi, prilazi od Seleme ibn Kuhejla, navode kao Šu'be. Šu'be jest poznat, pouzdan, thiqa, alim, imamu fil hadith, ali nije na stepenu Sufjana. Ovo je jedna. Dalje idemo. Bilježi, gdje je kod nas, evo ga ovdje, Ibn Hibban u svome sahihu, ovo je za nas možda preteško, ali onaj koji bude možda nekad ovo istraživao, dobro će mu doći. Ibn Hibban bilježi u svome sahihu, pasite sad, od Šu'beta, od Seleme ibn Kuhejla, pa opet isti lanac prenosilaca, kaže, kada bi Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem proučio gajrul magdubi alejhim veleddalin, rekao bi, kaže, amin, ali ne kaže sad ovdje u sebi. Razumijete sad o čemu se radi? Ne kaže ništa, nego samo kaže, rekao bi Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, amin. Nema znači, وَخَفَضَ بِهَا صَوْتَهُ, koji dodatak postoji kod Taberanije. Još nešto, još gore. Bilježi Bejheki u Sunanul Kubra, isti rivajet preko Šu'beta od Seleme ibn Kuhejla, a on od Hudžra, a ovo je od Vajl ibn Hudžra, da kad bi Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem proučio gajril magdubi alejhim veleddalin, rekao bi, kaže, amin, wa rafa'a biha sauta. I podigao bi, kaže, svoj glas. Isti lanac prenosilaca koji je kod Taberanije da bi spustio svoj glas ili tiho rekao, navod imam Bejheki u Sunanul Kubra, ali da bi povisio svoj glas. Jeste razumijeli ovu meselu vi sada? Šta ovo sad? Razumijete? Znači nemaš nikakvog dokaza da kažeš u sebi. Nikakvog. Pa što to radi? Zato što većina njih ne zna. Ovo braćo Hafiz Zejla'i, čuveni hanefijski učenjak, evo ga ovdje, u svome delu Nasbu Raje, gdje je izvukao sve hadite koji se nalaze u fikskom delu hanefijskom al-Hidaje, između ostalog sve ovo navodi. Ne sve ovako decidno, ali govori Buharije, da je Šu'be pogriješio nekoliko stvari, pa im spominje. Ali ovo još nije spomenuo sve do kraja. Nema nikakvog dokaza da ga kaže u sebi. Nikakvog. A dokazi svi idu na to da se kaže šta? Na glas. Zamislite sad dalje, opet u hanefijskom metru kažu i govorit će amin. Makar u sebi kaže i imam i muktedije. To je stav hanefijskom metru. A u nas kako je? Ne, kako je on prouči, završi i odmah ide na učenje.
Ne da ti da ti kažeš amin. Onda rekao ništa. Ovo je jedna mesela. Je li ovo jasno, ba?